Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srebrenka Gorlić razgovarala je u Banja Luci s profesorom Univerziteta Imperial College iz Londona Čedom Maksimovićem o novim metodama prečišćavanja otpadnih voda kao dio sistema integralnog planiranja razvoja i revitalizacije gradova. Jedna od opština koja ima višedecenijski problem javne kanalizacije je Srbac. Trenutno sve atmosferske i otpadne vode ispuštaju se u rijeku Savu. Prečišćavanje i odvođenje otpadnih voda iz uže gradskog jezgra među prioritetnim zadacima lokalne vlasti u Srbcu. Savremeni sistemi odvodnje trebali bi biti realizovani u trenutno dvije definisane industrijske zone koje se nalaze na periferiji. Nastojimo, da kažem, iznaći i nove načine, da kažem, i sredstva da se preduzmu i konkretne mjere, odnosno da se dogodi nešto konkretno u tom smislu. Konkretne mjere već su preduzete u klaonici Pilića u Poveliću, koja se nalazi u okviru industrijske zone Crnaja. Postojeći prečistač će uz pomoć vlade biti rekonstruisan. Sa povećanjem objema proizvodnje namjerava se i dogradnja postojećih kapaciteta za prečišćavanje. Nam je plan da modularno proširimo taj prečistač i sigurni smo da poslije toga apsolutno ne bi bilo nikakvih problema sa kvalitetom otpadne vode. Kao optimalno rješenje za lokalne zajednice regije koje se bave problemom tretmana otpadnih voda, nameće se izgradnja bioprečistača. Sistem patentiran na Imperial College u Londonu već je u primjeni na 300 lokacija u svijetu. Ta tehnologija je, znači, sem toga što zauzima manje prostora, mnogo se brže gradi, jeftinije za izgradnju, jeftinije za eksploataciju, mnogo manje mulja ima i, što je najvažnije, smrdi. Za ovu modernu tehnologiju zainteresovani su i Laktaši i Banja Luka, a uvođenje ovakvog inovativnog rješenja sve je bliži i Beogradu.